Novi si na našem kanalu, subscribe se i stisni zvonce da ti dolaze obavijesti o novim video zapisima. Bok svima! Dobrodošli na naše male avanture, evo danas idemo na plažu. Naravno sa sebumom možda i kupali. Nakon koliko, 2 godine, 3, gdje smo tu u Irskoj, još se nismo kupali jer uvijek hladna voda. Pa idemo na plažu koja se zove Jol. Krećemo! 3, 4, sad! Luka, sad idemo. Na more. A kaj bomo radili tamo? Igrali se. Igrali se budemo? I kupali. Stvarno? Da. Ona bude lijepo? Da. Dobro, onda. Kaj se kaj radi? Onda dobro. Ne, da je gužva neki je ludilo, ono, znači... U Irskoj je valjda 10 dana toplih, ako i 10, i onda kad je... Svi su na moru! Pa kud svi, tu ti mi! Stigli smo, Lukas. Znaš koliko ljudi ima? E! Ludilo! Svi su tu, pa gledaj kaj je to. Wow, koja gužva! Eso se bože! Čekaj, pa di si to? Super, gledaj koliko ljudi ima. Znam, ajmo! To rade unutra. Be, tu unutra, tu ti rade spasiteljice, vidiš? Tu gore. Šator smo složili. To je to. Seka nam nije oduševljena. Seka je umorna, spava joj se, tak da... Bude to dobro, sam polako, tek smo stigli, ha? Lukas? Da. Baš je super, ha? Toplo, ima puno ljudi. Lukas, jel dobro? Ajde, baci se, ajde, zatrči se tamo i baci se u vodu, ajde, da te vidim. Ajde. Ajde. Super, ha? Seka nam se još boji, a bude se ona pusti, ajde. Ide. Koja je to velika kupina, a? Daj meni jednu, mogu ja uzeti. Mogu ja. Mogu? Ne daš? Dobro, samo ti papaj. Borovnice, maline i kupine. Kaj to bude? Bazen! Wow! Sa dvorcima, jel da? Da, da se može kupati. Da se Seka može kupati tu? Da! Super. Seka, možda prohodaš tu? Sudar! Ide još jedan gol. Ide, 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 ide! Ti još uvijek papaš. Na gablecu, na plaži, ha? Je topla voda? Samo tu, ovdje nije. Temperatura zraka je 19, a mora je 15. Tek zanimljivo je da se sud spasio cijelo ova teta, na primjer. Pora je kad su tu neke zastave, znači od ove zastave pa tam do sljedeće ima kakvih 200 metara. I samo se između tih zastava smije kupati. Tu su sve puno spasioca, samo tete šetaju i ona. Pora. Teta, hajde, je to? To? Pa to ti je daska za... od spasioca. Da. Da? Tu ako se neko utaplja, onda ga denu, hite ga gore i onda ga voze, znaš? Da. Je, lovi ga, lovi ga, lovi ga, lovi ga! A fini pjesak. Dobro, puno se najela pjesak, a? Lukas, tebi je bilo okej? Da. Da? Prvo kupanje u Irskoj, Lukas, ha? Pa da. Pa da. Bilo nam je baš dobro. Da. Ko vam se sviđa i ovaj video, lajkajte nas, komentirajte nas. Subajte se na naš kanal. Sve znaš, subajte se na naš kanal.
i naše male avanture idu dalje. Dale. Bog, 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 bog,